otci, braćo, sestre, neka je sretan ovaj veliki i divni praznik Sretenja Gospodnjeg, praznik čija veličina dakako da nije u broju naroda koji se skupio na, sabrao na svetoj liturgiji, već u sili Duha Svetoga, Duha koji u crkvi živi i diše vekovima, od onog prvog javnog silaska Svetoga Duha na dan Pedesetnice, kada je u vidu ognjenih jezika sišao na apostole i podario im dar propovedi, dar nadahnuća sveta, starog sveta koji je u zlu i grehu ležao, da ga rečju, plamenom, vatrenom rečju preobraze i da tom blagodaću koja je od njih se prenosila na episkope, sveštenike i kroz vekove ta ista blagodat, blagodat čiji je koren u večnosti, u samom trojičnom Bogu, prenela se i do današnjih dana. I vidimo koliko je i danas ta reč moćna, jer nije reč ljudska, već reč Božja, reč evanđelska, blaga vest, koja nas i baš ove dane nadahnjuje dok se sabiramo po litijama za očuvanje naših svetinja, litijama kojima ispovedamo i veru našu i veru naših predaka koji su nam ostavili to blago i koji od nas očekuju da ga sačuvamo. A sveti Jovan Bogoslov, onaj gromoviti stup crkve Hristove, koji nam je rekao ono što nam niko od ljudi, niko od apostola, niko od anđela, ni pre ni posle njega nije rekao, koji je video dubine tajni Božijih i iznao ih kroz svoje evanđelje i kroz otkrovenje, rekao nam je da Boga niko nikad video nije. I da je tu stavio tačku, zaista bi bio strašan naš život. Bog bi naš vazda ostao daleko, nedohvatljivo, nedosežno, nesmislivo. Ostao bi kao poput Allaha u islamskoj veri, nikad dostižan, nikad blizak ljudima, uvek neizmerna provalija između čoveka koji se pati u ovoj dolini suza i Boga koji uvek obećava, ali uvek je negde daleko, izmiče duši ljudskoj, izmiče pogledu ljudskom, izmiče osjećanju ljudskom. Ali na našu veliku radost i nadu nastavlja sveti Jovan, Boga nikad niko video nije, ali jedinorodni sin koji je u naručju očevom, on ga objavi. Objavio je Boga nama ljudima, ponovo je vraćena nada ljudskome životu, vraćen smisao, vraćen na punoća istine, punoća blagodati. Jer kako je isti apostol Jovan napisao, kroz Mojsija nam je došao zakon, a kroz Hrista je došla blagodat i istina. I upravo u današnjem prazniku mi vidimo taj susret, susret čoveka i Boga, vidimo onoga
koji je došao iz naručja očevog, onoga koji je pre večnosti, kroz koga su svetovi stvoreni, kroz koga je i samo vreme stvoreno, on koji je u početku bio zajedno sa Otcem i Duhom Svetim. On nam danas dovodi se u hram gospodnji, hram gospodnji da se po običaju Mojsijevog zakona, kao prvorođeno dete prinese gospodu. Jer kada su Izraeljci, jevrejski narod, robovao faraonu u Egiptu, nije nikako mogao da se oslobodi i gospod je puštao razne kazne na Egipćane, ne bi li se faraon predomislio i pustio jevrejski narod da slobodno ode i traži svoju obećanu zemlju, traži svoj raj. Ali otvrdnulo je srce faraonu. Stoga je i posljednja kazna sledila da je anđeo smrti u noći pogubio svako prvorođeno dete Egipćana, pa čak i samog faraonovog sina je usmrtio, dok su Jevreji po otkrovenju Božjem na vrata svojih domova oslikali slovo Tau, koje je preobražavalo krst gospodnji, i anđeo, kada je nailazio na domove sa tim znakom, nije ulazio i nije pogubljavao prvorođenu decu. Skrkan bolom zbog gubitka i svoga sina i mnogih sinova egipatskih, faraon je pustio jevrejski narod da slobodno izađe iz Egipta i krene put obećane zemlje. Ali kasnije, kada je davao zakon Mojsiju, rekao mu je da su velikom cenom iskupljeni i da su velikom cenom spasenje zadobili. Iz toga će svaka jevrejska porodica da prvorođeno dete donese da posveti Bogu. Tako su doneli i samoga Isusa. Međutim, kroz levitsko sveštenstvo se prinos Bogu svodio na njih, na levite koji su ostajali da žive pri hramu i da služe Bogu svojim životom, a ostala su deca bila iskupljivana pomoću dva golubića ili dve grlice, zavisnosti koliko je ko imao materijalnih sredstava i moći, i tim prinosom žrtve Bogu oni su ponovo svoje dete vraćali kući. Ali su ga, dakle, simbolično na taj 40. dan posvećivali Bogu. Taj 40. dan jeste i praslika krštenja, jer već od 40. dana po ustavu crkve moguće je dovesti dete i krstiti ga. Danas je ta praksa izmenjena i malo ko dete krsti upravo na 40. dan, obično na godinu dana ili kasnije, neki čak i u zrelim godinama, kako smo živeli u ovo doba gde smo bili učeni da Bog ne postoji, da njega niko nikad video nije, gde smo se zaustavili samo na toj poluistini, toj prvoj rečenici apostola Jovana i digli ruke od svega, i onda mnogi nekršteni i umrli i otišli u neizvesnu večnost, ne primivši dar Duha Svetoga, ne obnoviši svoju prirodu svetim krštenjem, vodom i duhom. Ali ostalo je svakako na 40. dan da se čitaju molitve i ženi za očišćenje i prvi blagoslov da dete dobije do krštenja anđela koji će ga čuvati i voditi kroz život, da dete ipak ne ostane bez ikakve zaštite Božje. A takođe gospod kroz tu žrtvu prinošenja Bogu prvorođenog deteta
od nas zahteva da mi njemu prinesemo na dar, na žrtvu ono što je nama najdraže. A mi koji smo uhvaćeni u vrtlog strasti, sigurno da su nam najdraže naše strasti i ono što ih zadovoljava, pa mnogo puta to stavljamo i ispred Boga, i ispred naše vere, i ispred života po zapovestima Božijim. A upravo to Bog od nas traži, da prinesemo njemu, da damo se na poslušanje njemu, jer i Presveta Bogorodica je kroz poslušanje prinela svoga sina prvorođenog u hram gospodnji. I kroz krštenje, dakle, i mi svoju decu prinosimo Bogu, dajemo ih pod zaštitu Božju. Kada dovodimo dete na krštenje, mi kao da govorimo: evo Gospode, ti si mi dao ovaj dar, ja ti ga prinosim da ga ti čuvaš i vodiš kroz ovaj život i da ga uvedeš u život večni. Jer ja kao roditelj nemoćan sam, pa makar i svu ljubav ovog sveta da mu prinesem, i svu pažnju, i svu nauku, nikad od njega neću ja moći svojom silom da učinim da to dete izraste u pravog čoveka, onog koji će biti na radost nama roditeljima, na korist crkvi tvojoj svetoj i na spasenje. Doduše, imamo kroz narod već, to se i naravno zna i vidi, ako je, na primjer, deda bio pijanica i propalica, ako je otac takođe pije, onda nije ni čudo ako sin bude narkoman ili u zatvoru ili razbojnik. Ali ako je otac čovek čestit, čovek znamenit, možda i poznati naučnik ili pisac, onda se zaista mnoge čude ako je dete ispadne tako narkoman ili propalica ili bilo kakav čovek koji nije uspeo u svome životu. A mi kroz krštenje postajemo deca najčestitijeg, najbesmrtnijeg, najistinitijeg oca. I zato smo i dužni da i mi budemo takvi, da budemo na slavu i na radost roditelju svome, jer upravo dobra deca jesu radost i slava svojim roditeljima. A mi često bivamo upravo suprotni, zapleteni u svoje strasti, u svoje zle porive i zaista budemo sramota svome čistome i prečistome ocu. Ali otac nas nikada ne ostavlja, nikada nas ne zaboravlja, uvek je tu sa nama i uvek nas čeka kao bludnoga sina, koga evo već sutra slavimo spomen na onu evanđelsku priču o bludnome sinu, koga je raširenih ruku primio, samo što je ovaj zamrzeo stanje u kome se nalazi, gde je napasao svinje, demonske strasti, gde je postao rob demonima, ali samo što je to shvatio i poželeo da bar najamnik bude kod oca svoga, jer nije se smatrao već dostojnim da se nazove sinom, budući kako je razočarao oca svoga, kako ga je izigrao, kako ga je razžalostio. Ali s čim je prišao, otac širi ruke, grli ga i kaže: zaboravi to što je bilo, sine, važno je da ti imaš nameru, da si čvrsto rešio da se vratiš i da ponovo budeš tu odakle si i došao i zašto si i rođen. Zaboravi to, jer ja sam već zaboravio sve tvoje promašaje, sve tvoje silaske u dno ada, sve ono što te učinilo takvim bezradosnim, razbijenim, nesrećnim, punim smrti, punim nebića. Još je malo života ostalo u tebi, ali
pošto si se vratio, a ja sam izvor života, ja ću te opet nadahnuti, sve rane tvoje zaceliti i uvesti u tu radost u kojoj žive ne samo sinovi moji, već i sluge moje i svi oni koji su tu kraj mene. I tako, imajući danas pred očima maloga Gospoda koji dolazi u hram da bude prinešen, koga nisu dočekali niti sveštenici, niti prvosveštenici, niti iko od onoga u narodu jevrejskom koga su svi gledali da trebao da bude učitelj naroda, naroda koji je očekivao dolazak istinitog Boga, nije ga dočekao niko od njih, već pravedni Simeon, čovek čestitog života koji je već vekovima čekao onoga koji će doći, koji će ga obradovati na kraju njegovog namučenog i napaćenog života, i proročica Ana, takođe, koja čitav život skoro živela kao udovica pri hramu, u molitvi i postu, očekivajući istinsku radost, istinsko izbavljenje, istinsko ispunjenje nada svojih. Oni su ga dočekali, oni su se jedini istinski obradovali i oni su ga prepoznali i objavili svetu. Tako i mi da shvatimo da upravo čistotom života, čistim srcem koje traži Gospoda, jedino ga možemo prepoznati, jedino ga možemo osetiti, jedino mu se možemo zaradovati. I da smatramo za greh, za nešto mrsko i nešto što ne pripada nama, već nam je nametnuto, okovi koji nas porobljavaju i vezuju za ovaj svet, svet koji je upravo ne samo ono što vidimo oko sebe, već i one strasti koje su u nama, ono smrtno, ono propadljivo i prolazno, da skinemo te okove prišavši Gospodu koji je jedini kadar da nas oslobodi i da nam daruje istinski život i istinsku radost, da ga susretnemo već i na današnji dan sa tom radošću, da nas oslobodi svih naših palosti, svih naših promašaja i da nam kroz tu radost daruje i večnu radost u Carstvu nebeskom, gde da budemo sa svima našim svetim precima koji su susreli Gospoda još sa života i neprekidno su sa njim u Carstvu nebeskom, gde slave Hrista, Boga našeg, zajedno sa Ocem i Duhom Svetim, koji za sve vekove. Amin. Amin. Još jednom neke na zdravlje, spasenje, praznik i neka je sretna, eto, i slava vrtiću moj sveti, onima koji, kako smo rekli, sa verom pobožnošću, strahom Božim u njemu rade i trude se da i na tu decu prenesu deo velike blagodati, velikog bogatstva naše pravoslavne vere, da se trudimo da ta deca izrastu prave ljude koji će sećanje na boravak u vrtiću ostaviti u lepim uspomenama i da ih stalno vuče na stranu dobra i na stranu istine. Tako, sada da priđemo da uzmemo naforu. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože.